Radio Bijelo Polje kreće sa realizacijom projekta Romski forum, multidisciplinarni i višefazni projekat pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i u saradnji sa opštinom Bijelo Polje. U sklopu projekta danas počinje i serijal emisija koje ćemo emitovati srijedom i petkom od 13 časova. Gosti prve emisije, direktor Radija Bijelo Polje Dragić Rebrenović. Dobar dan. Dobar dan. Predsjednik savjeta Radija, dr. Rajko Stevović. Gospodine Stevović, dobar dan. Dobar dan. I službenik opštine Bijelo Polje, Vojislav Kljajević. Dobar dan i vama. Dobar dan. Evo ovako, ja ću još jednom da pozdravim vas, da vam se zahvalim što ste evo danas gosti prve emisije serijala Romski forum. I prilika, gospodine Rebrenoviću, da evo širu javnost upoznamo sa samim projektom, njegovim ciljem, planom i programom. Pa prije svega da pozdravim sve slušalce našeg i vašeg i njihovog radija, koji mogu slušati naravno na dvije frekvencije i na internetu, i nadam se da je ovo prilika da upravo o ovoj temi saznaju naši sugrađani, to jest naši Biropoljci koji upravo žive u inostranstvu i možda se na neki način eto i uključe u sami projekat. O čemu se zapravo radi? Pa kao što ste rekli, pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture, sektora za medije, dobili smo podršku da se realizuje jedan ovako značajan projekat, a s obzirom na izuzetan značaj i potrebu medijske podrške, kao i s obzirom na dosadašnje iskustvo u radu na ovoj tematici našeg radija, odabrana tema u okviru konkursa koje je ministarstvo predalo jeste dekada Roma 2005-2015. godine i projekat pod nazivom Romski forum, kao što ste rekli, multidisciplinarni, jedan višefazni projekat koji je posvećen romskoj populaciji sa ciljem da se čuje glas Roma i ukaže na teškoće koje pripadnici ove marginalizovane populacije imaju u svakodnevnom životu i da se naravno pristupi pronalaženju rešenja i ovih konkretnih problema koje zadešavaju naravno i sve građane Crne Gore, ali posebno, kao što sam rekao, ovu marginalizovanu populaciju u našoj državi. Pozdravljam sve naše slušalce. Ovo je jedan od projekata koje je pripremio Radio Bijelo Polje za ovu godinu i od danas počinjemo. U skladu je sa dekadom, dekadom Roma 2005. i do 2015. Poznato je da Romi, ili skraćeno Rajem, populacija, predstavljaju specifičnu evropsku etničku manjinu, jer se nijesu nacionalno državno-pravno konsolidisali i nemaju državu maticu. Međutim, Romi su jedan od najvećih, ali najugroženijih etničkih zajednica u Evropi. Procenjuje se da ih ima oko 12 do 14 miliona, a polovina njih živi u centralnom jugoistočnom dijelu kontinenta. Siromaštvo, visoka stopa nezaposlenosti, diskriminacija potpomognuta stereotipima, niska stopa obrazovanja i loša zdravstvena zaštita dovode ih u dramatični položaj. Naime, problematika na koju će se ovaj projekat odnositi jeste stanje u obrazovanju, zdravstvu, zapošljavanju, kulturi i sportu i svakodnevne životne teme, kao i upoznavanje sa načinom života, jezikom i običajima Roma. Ovaj projekat se sastoji od, to moram reći, od serijala radio emisija koje smo pokrenuli danas, u kojima će gostovati predstavnici Roma, lokalne uprave, nadležnih institucija, kao što sam rekao, obrazovnih, zdravstvenih, bezbjedonosnih, socijalnih, kulturnih, sportskih, zatim nevladinih organizacija, ali i gostovat će istaknuti pojedinci i građani uz prateće sadržaje, o kojima će reći nešto više gospodin Kajević. Upravo kao što je direktor rekao da mogu slobodno da govori se kao da je rimski forum, odnosno
u ovom slučaju Romski forum, predviđene 4 tribine, i to sa tematskim oblastima i zdravlja, stanovanja, obrazovanja i zapošljavanja. Dakle, na tribinama će govoriti profesori, ljekari, predstavnici ministarstva i lokalne uprave. Učešće mogu uzeti predstavnici Roma, kao i građani Bijelog Polja i gosti. Kao prateći program također je predviđeno da se uradi dokumentarna fotoizložba. Predviđeno da se uradi 30 do 40 fotografija, ali fotografije koje će istovremeno biti presjek o životu Roma. Dakle, kroz te fotografije da se vidi način življenja Roma. I ta izložba je planirana 8. aprila, povodom Međunarodnog dana Roma. Da. I bit će u galeriji Centra za kulturu. Naravno da će se ovdje posebna pažnja posvetiti izlazi samih fotografija, tako da planiramo da angažujemo profesionalnog fotografa, odnosno fotografa koji se bavi i umjetničkom fotografijom. Slušajući muziku romsku, sjetio sam se filma Cigani lete u nebo, ruskog filma, jedno od najboljih filmova muzičkih građana. I predivna glumica Tomine. Film pravo koji govori o životu Roma. Ne znam. Bio je nominovan čak i za nagradu Globus. A mi smo u sklopu projekta planirali napravimo film dokumentarni u trajanju 20 minuta koji bi govorio o životu Roma. Taj će biti film prvo biti prikazan u Bijelom Polju, a nakon toga u svim gradovima Crne Gore. Tako da se sagleda u svim gradovima način i uslovi življenja Roma. Nismo zanemarili projektu ni sportske aktivnosti, jer u sportske aktivnosti istovremena promocija zdravog života, fair playa, tolerancije, boljih ljudskih odnosa. I pošto u Bijelom Polju postoji fudbalski klub u kojem igraju prevashodno Romi, želim upravo da taj klub dospije u veći rang, da se populariše, da istovremeno primi i mlađe u taj sastav i da ne bude isključivo klub Roma, već da kroz druženje bude bez obzira kakav je naziv, da li će i dalje biti Roma. I nezaobilazno što je karakteristično za Rome, muzika i folklor. Tako da ćemo u saradnji sa Kud Tekstilac organizovati večer folklora sa akcentom na igre i pjesme karakteristične za romsku populaciju. Novac od naplaćenih ulaznica uplati se na jedinstveni račun za pomoć ugroženim porodicama romske populacije. Da bi doprinijeli što više romskoj populaciji, planiramo i donatorsko veče i aukcijsku prodaju fotografija. I sav novac bit će uplaćen i uručit se djeci romske populacije. Na kraju je planirana i aktivnost. Ono što je najljepše, druženje sa Romima u igri i pjesmi, to jest koncert. I to koji bi se održao u humanitarne svrhe, na kojem bi učestvovali naravno i bili pozvani poznati pjevači i pjevači amateri romske populacije.